No, još je sve u razmatranjima, premda su u Hrvatskoj udruzi koncesionara autocesta već pripremili sve dokumente. To nije jednostavno jer se moraju uzeti u obzir specifičnosti dosadašnjih svih sustava koji su instalirani u cijeloj Hrvatskoj. Neke dionice su preko 40 godina u funkciji, neke su nešto modernije kao kod nas, tako da izazov je veliki. Ipak, onima koji često putuju autocestama u Hrvatskoj, to bi značajno olakšalo i ubrzalo prolazak kroz naplatne punktove. Govorimo o tehničkom rješenju. Jedan ENC bi rekao kompatibilan na svim autocestama, dok će se tarife nastaviti definirati kao što je i do sada slučaj. To znači da bi se s istim uređajem cestarinu primjerice moglo plaćati na autocesti od Rijeke do Zagreba, Istarskom Ipsilonu, od Zagreba do Macelja ili na Dalmatini. No cijena po kilometru i dalje neće biti jedinstvena. Možda će tom prilikom biti prepoznat interes zajedničkog jednog paketa sa posebnim popustom, međutim još je rano detaljno o tome govoriti. Koncesionara je na autocestama u Hrvatskoj više, pa će svakom od njih i dalje biti prepušteno slobodno formiranje cijena.